Že ne može. Optički internet brzine do 1 gigabita. Najbrži internet, najbolja cena. www.unit.rs 0800 300 400. Stiglo nam je pojačanje. Upoznajte Unit TV Box paket. www.unit.rs 0800 300 400. Na Otvorenom univerzitetu je održana otvarajuća konferencija projekta Budi svestan problema, budi deo rešenja, koji se realizuje u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Srbije i Mađarske. Osnovni cilj projekta je podizanje svesti javnosti o uzrocima i posledicama klimatskih promjena. Projekat Budi svestan problema, budi deo rešenja će putem raznih aktivnosti upoznati ciljne grupe sa klimatskim promjenama, ali i načinima na koji mogu da doprinesu smanjenju štetnih posledica. Pojašnjava projekt menadžerka Otvorenog univerziteta Čila Nemet. Planiramo 4 edukativna programa i brošure namenjeno građanima, nastavnicima, učenicima i poljoprivrednicima. Imaćemo dva seminara i studijska putovanja, isto namenjene poljoprivrednicima, zatim dve panel diskusije za nevladine organizacije i također ćemo kreirati specijalne TV emisije i video spotove. Te TV emisije će biti namenjeni poljoprivrednicima, a video spotovi mladima. Pored toga imaćemo i veliku javnu kampanju. Partneri na projektu su Udruženje za zaštitu prirode i životne sredine Čemete i Segedine i Udruženje za zaštitu životne sredine i prirode Vackor iz Opusta Sera. Naše udruženje je zaduženo za obrazovni program sa mađarske strane u okviru projekta, kao i za izradu audio-vizualnih elemenata koje ćemo koristiti tokom obuke kako privrednih stručnjaka, tako i nastavnika i profesora u školama. Mi ćemo predstavljati ekološku, dakle organsku poljoprivredu, i pokušat ćemo da skrenemo pažnju poljoprivrednicima koliko je bitno da čuvaju okolinu, a i svest o klimi je jako bitna. Projekat je počeo 1. juna ove godine, trajaće do 30. novembra naredne, a ukupna vrednost je oko 185.000 evra, od čega su sredstva Evropske unije 157.000 evra. Postporođajna depresija je tema o kojoj se ne govori dovoljno, ali je u velikoj meri prisutna i javlja se kod 1 od 7 žena, pokazali su rezultati projekta Žene pod lupom, mentalna podrška trudnicama i porodiljama, koji je sproveden sa ciljem prevencije liječenja postporođajne depresije putem uspostavljanja psihološke i sistemske podrške ženama. Projekat Žene pod lupom, mentalna podrška trudnicama i porodiljama realizovalo je Udruženje Anahitas u saradnji sa Udruženjem Edukativna kuća, a kroz program je prošlo 240 žena i 10 muškaraca, odnosno partnera. Rezultati su pokazali da je neophodno uspostaviti bolju sistemsku podršku, navodi Dejana Baltez iz Udruženja Edukativna kuća. Mi jesmo prepoznali, dakle postoji jasna potreba da se o temi više razgovara, da se više osnažuju žene koje zapravo su negde i rekle da bi im te informacije bile vrlo korisne u tom periodu zapravo trudnoće i nakon porođaja. I ono što mi zapravo prepoznajemo da postoji potreba i da postoji određene mere ka kojima mi možemo da idemo kad je u pitanju ta sistemska podrška, jer jeste sjajno da civilni sektor pokreće ideje, to i jeste negde bio cilj, ali za neki dalji rad, uzbiljni rad, potrebna je ta sistemska podrška. Važno je prepoznati razliku između tuge, odnosno baby blues, koja je kratkotrajna i javlja se kod 8 od 10 majki, i postporođajne depresije koju ima 1 od 7 majki. Kad se to razvija kontinuirano i traje više nedelja i više meseci, kada prelazi i poprimava neke depresivne elemente u smislu da majka ima poteškoću da ustane, da nekako iz kreveta, da se poveže sa bebom, da ima zapravo taj izazov nekako da svakodnevno funkcioniše, znači ometa u tim nekim svakodnevnim funkcionisanjima, da to zapravo stvara jedan alarm za traženje podrške. Projekat je počeo pre 9 meseci sa ciljem unapređenja javnog zdravlja i jačanja informisanosti o značaju preventive i samopoštovanja žena, pojašnjava menadžer projekta Kunji Robert. Cilj nam je pre svega učiniti dostupnim kontinuiranu psihološku podršku u vezi sa prevencijom, prepoznavanjem i lečenjem postporođajne depresije.
Udruženje Anahita Subotice je u partnerstvu sa udruženjem Edukativna kuća, koju predvodi Dejana Baltes, je u prethodnih 9 meseci sprovodila aktivnosti u okviru projekta. I to 4 edukativna predavanja radionice za buduće i već ostvarene majke. Projekat je bio deo regionalnog programa Lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu 2, koji je finansirala Evropska unija, sproveo program Ujedinjenih nacija za razvoj. Udruženje za prosperitet žena Novo Selo uz podršku lokalne samouprave i Crvenog krsta Novi Bečej uspešno je organizovalo drugu po redu humanitarnu krofnijadu, ovog puta sa željom da prikupljenim sredstvima pomogne Jeleni Rauški iz Novog Miloševa, koja se bori sa opakom bolešću. Pored članova udruženja, akciju su pomogle i članice kreativne grupe Suncokret kluba za dnevni boravak Doma za odrasle i starija lica Sveti Vasilije Ostroški Čudotvorac, ali i drugi humani sugrađani. Za troškove lečenja Jelene Rauške ovom prilikom sakupljeno je 62.040 dinara, a u ponudi su osim krofni bile i mekike, kuvani kukuruz, kolači, osvežavajuća limunada, ali i garderoba, ukrasi i parfemi, objasnila nam je Mira Stojšin, predsjednica Udruženja za prosperitet žena Novo Selo. Uvijek smo spremni za neke humanitarne akcije, zahvaljujući mojoj ekipi iz udruženja. Imamo i mušku ekipu koja je tu uvijek spremna da nam pomogne. Jako nam je bitna i saradnja Novobečejaca. Mi smo tu da sve organizujemo, ali njihova podrška nam je najbitnija od svega. I stvarno Novobečejci su uvijek spremni da nam pomognu. Imamo veliku podršku od opštine Novi Bečej, pošto oni su uvijek naravno tu uz nas, uvijek nam pomognu. Ovo smo uradili u saradnji sa Crvenim krstom Novi Bečej. Turistička organizacija Novi Bečej isto je tu u saradnji sa nama. Prema rečima Mire Stojšin, u narednom periodu biće organizovane još 2 humanitarne akcije za Pavla Vlaškalina i Sašu Kamberovića. To su nam 2 humanitarne akcije koje mi planiramo. A ko zna, možda ih bude još, kažem, ne odustajemo, idemo još bolje, još jače. Inače, naše udruženje postojimo 2 godine i za 2 godine smo puno toga, ja mislim, ipak uradili. Naše udruženje inače se bavi očuvanjem stare tradicije, humanitarnim akcijama. Uradimo neki put neke igraonice za decu, tipa da li uskršnje, novogodišnje i tako, uključimo i decu, puno toga. Najveća podrška su moja porodica i naravno moji članovi. Kad kažem članovi, mislim na žensku i na mušku ekipu. Među onima koji se nesebično daju za pomoć drugima je i Snežana Sić, koja ovog puta bila zadužena za pravljenje krofni. Odnedavno sam u udruženju Žena Novo Selo s predsjednicom Mirom Stojšin, to je njena ideja bila, mi smo tu da sve to podržimo. Koliko je bitna ova solidarnost među meštanima? Pa ja mislim da jeste bitna i da se stvarno prošli put jako u lepom broju odazvalo. I budiš srećan kad znaš da je vredilo da nešto uradiš. Humanitarnoj akciji za pomoć Jelene Ruški odazvali su se i mladi. Motivisano nam da uvek činimo što možemo više za našu zajednicu. Uvek treba činiti dobra dela, jer prosto kad smo tu jedni za druge, i nama može neko pomoći kada zatreba i prosto lijepo se osjećamo. Je li bitno da se uključe i mladi, i stariji i sve generacije? Pa da, važno je da se uključe i stariji i mlađi, koliko god ko može da doprinese. Ovo je jedno lijepo delo i drago nam je što učestvujemo. Noćni bazar održan je u Gradskom parku u Sremskoj Mitrovici. Priliku da predstavi svoje proizvode imalo je više od 130 izlagača, kako iz Sremske Mitrovice, tako i iz drugih gradova širom Srbije. Manifestaciju zajednički organizuju Novosadski noćni bazar i agrobiznis inkubator Sremska Mitrovica. S obzirom da radimo evo drugi put bazar u Mitrovici, možemo reći da smo prošli put zaista imali lep domaćinski doček, da su nas građani Sremske Mitrovice veoma ispoštovali, da su pokazali veliko interesovanje, samim tim naši izlagači su bili zadovoljni i prijavili su se u još većem broju. Danas ima preko 130 izlagača, bez obzira što je vrućina, stoji da ih možda par nije došlo u bojazni od visokih temperatura, ali 90% je njih tu, ima ih bukvalno iz cijele Srbije, što je jako lepo da je Mitrovica danas domaćin malim proizvođačima sa teritorije cijele naše zemlje. Prošle godine
je prvi put organizovano, posle toga bili su jako lepi komentari. Evo vidite sad i na joj jako visoke temperature ovog julskog vrelog popodneva nisu sprečili daleko veći broj izlagača da se pojavi ponovo u našem gradu. Ovom prilikom poželeo bi im svima uspeh, a našim sugrađanima i svim gostima poželeo bi lep provod večeras. Podršku noćnom bazaru pružila je lokalna samouprava grada Sremska Mitrovica. Grad Sremska Mitrovica će uvijek podržavati ovakve manifestacije i ovo je samo jedna od niz lepih manifestacija koje nas očekuju u narednom periodu. Lično bih voleo da ovo pređe u tradiciju, jer ako se setimo prošle godine i prvog noćnog bazara, znamo da je obišlo preko par hiljada ljudi, to isto očekujemo večeras, znači da Mitrovčani vole ovaj vid manifestacije, vole nešto što je subalju rađeno i ručni rad. Visoke temperature nisu sprečile Mitrovčane da posete noćni bazar. Nekoliko hiljada ljudi posetilo je gradski park, a druženje je trajalo do ponoći. Bila je ovo lepa prilika da mali proizvođači izlože svoje proizvode, ali i prilika za razmenu iskustava i druženje. Konjičko sportsko udruženje L&L svečano je otvoreno na hipodromu kod radarske stanice u Bečeju u prisustvu ljubitelja konja i konjičkog sporta. Tim povodom organizovan je bogat i raznovrstan program namijenjen kako najmlađima, tako i starijima, a cilj je bio da se deca upoznaju sa konjima, da se druže i da uživaju u aktivnostima koje su organizatori pripremili za njih. U programu su učestvovali konjički klub Potisje Bečej i konjički klub Vranjevo iz Novog Bečeja, a u okviru ovog događaja organizovana je i humanitarna tombola za Kataleo Muči. Ja sam ovdje gost. Gost kod jedne moje učenice koja se ovo organizovala. To je mala Jovana Kosović, više nije mala, ona je sad već 18 godina devojka, ali je počela kao malo sa 12 godina i svoju ljubav konjima prenosi evo ovdje na ovo sportsko društvo koje je osnovala i ovu manifestaciju koju je napravila. Tako da ova manifestacija je jedan jako lep gest da bi se privukla pažnja deci, da im se usadi ljubav prema konjima, da vide šta sve može sa konjima da se postigne. Ja se nadam da će ova manifestacija zaživjeti i u buduće, da se vidi što više deca, evo vidim da odziva već ima među mladima. Tako da je ovo jedan lep gest i treba ga pozdraviti. Ako i bude nekih malih propusta i grešaka, to je Jovani treba oprostiti jer ona je ipak mlada, trudi se, a i adrenalin, uzbuđenje, sve to nosi svoje. Vjerovatno da će ovo zaživjeti, ja se nadam da će zaživjeti. Vidim da je odziv dosta lep, trebalo je biti tu još više, međutim ove toplote i ovo sve to utiče na to. Ali, nadam se, jednom daljnjem radu da bi deca vidjela i da bi se što više dece zaljubilo u taj sport. Sport je stvarno divan. Posetioci i učesnici mogli su da uživaju u galopskim trkama, jahanju konja i ponija, bila je održana i trka magaraca, a ceo događaj upotpunilo je paradiranje konja u jednopregu, dvopregu i višepregu. Inače, veštinu jahanja mogu savladati svi, ali je najpre potrebno osloboditi se straha. Ovim sportom mogu se baviti deca od 6 godina pa nadalje, u zavisnosti od njihovih sposobnosti i afiniteta.